Nagrade Beogradski pobednik za najbolje filmove na 43. festu dobili su Jordansko-emiratski Vuk u glavnom takmičarskom programu i srpski film Ničije dete u nacionalnoj selekciji. Međunarodni žiri za 15 filmova glavnog programa, čija je predsjednica bila Neda Arnerić, odlučio je da nagradu žirija dodeli ruskom filmu Budala Jurija Bikova. Za najbolju režiju nagrađen je nemački autor Tim Kreger za film Savet ptica. Proglašenjem i uručenjem nagrada u više kategorije u Sava centru zvanično je zatvoren festival na kojem je od 27. februara prikazano 90 premijernih filmova u različitim programskim celinama.